Tradicionalno godinama leti organizujemo besplatnu školu fudbala. Organizator je fudbalski klub Gimnazijalac uz podršku lokalne samouprave i sportskog centra. Da kažem odmah i termine treninga. Otvaranje večera su 18 časova na omladinskom stadionu. Zatim sljedeći trening je u subotu na mini pitch terenu pored bazena od 8:30. Od ponedeljka su drugi termini, a to su... Tako je, od ponedeljka su drugi termini koji će biti u dužem periodu. To je ponedeljak, sreda i petak od 18 časova na omladinskom stadionu. Sa dečacima radim ja, Goran Vasić i Aleksandar Mančić. Zatim, pošto Gimnazijalac ima poslovno-tehničku saradnju sa fudbalskim klubom Radnički, dolazit će igrači Radničkog kao demonstratori i povremeno će dolaziti njihovi treneri da rade također sa dečacima u ovoj besplatnoj školi.